Sve ekipe koje žele da se prijave za takmičenje moraće to da urade do 28. decembra. Pojedinosti mogu da saznaju na sajtu sportske hale i sportskog saveza. Planirano je da turnir počne 10. januara i traje 12 dana. Što se tiče samog turnira, on ostaje isti maltene kao i svih ovih godina, s tim što smo kotizaciju promenili sa 8 na 10 hiljada dinara, ne zato što bi opteretili ljude za te 2000, nego smatramo da tih 10.000 dinara je sasvim neka odgovarajuća cifra kad je kotizacija u pitanju. Ono što je nama bio deo nekog propusta ove godine, to ćemo u nekim narednim godinama ispraviti, to je povećanje nagradnog fonda, gde ove godine objektivno nismo imali dovoljno vremena da možemo to sve da radimo. Broj ekipa koje mogu da učestvuju je ograničen na 24 i neće se primati naknadne prijave. Ostavili smo dovoljno vremena da se svi informišu, kaže Tasić. Bilo je ranije godina onih koji su želeli da igraju, a zakasnili su se prijavom, ali nismo mogli da im izađemo u susret. Apel je da i ove godine ljudi probaju do 28. Sve to urade i da mi možemo 30. u 12 sati da obavimo čin izvlačenja i da se znaju grupe, kostur, ekipe. Fond nagrada ostaje isti kao prošle godine, 150.000 za osvajače turnira, 60.000 dinara će pripasti onome ko osvoji drugo mesto, a treći će morati da se zadovolji sa 30.000 dinara. Organizatori očekuju da turnir bude kvalitetan baš kao i do sada. Osim vranjskih i ekipa iz okruženja, svake godine se prijavi i poneka ekipa sa strane. Tu dolaze ekipe iz okruženja, iz Leskovca, iz Kumanova, tako da kvalitet mislim da je dobar. I ove godine obezbedit ćemo te neke nagrade za najbolje pojedince, za najbolje igrača, golmana, fair play ekipu, za prvu petorku turnira, tako da spremni su pehari, diplome i to je. Organizatori obećavaju da neće biti ni problema sa grejanjem. Imamo obećanje da će bude i to je ono što je ranijih godina. Jedne godine je bio problem kada nije bilo, sada smo, imamo obećanje od gradonačelnika, od većnika i ovim putem im se zahvaljujem da će biti grejanja, tako da je to ono osnovno bez čega nismo ni mogli da krenemo u organizaciju. Kompletnu organizaciju kao i svake godine preuzeli su zaposleni u sportskoj hali i sportskom savezu grada. Na sajtu sportske hale kada počne turnir svakodnevno će moći da se vide svi rezultati i raspored utakmica. Pokrovitelj turnira je grad Vranje.